Članovi gradskog veća su osvojili program korišćenja sredstava iz budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. Raspravljali su o programu za ovu i prošlu godinu. Usvojili su izmene programa jer je došlo do promjena u planiranom tempu trošenja sredstava. U 2013. godini nisu realizovani svi predviđeni projekti, a izostala su i sredstva iz Republičkog fonda za reciklažni centar. Smanjena su sredstva za kontrolu kvaliteta vazduha i uklanjanja divljih deponija. U toku godine je došlo do izmene, zapravo okolnosti su bile takve da je deo sredstava iskorišćen, znači od pomenutih 34 miliona i 800, realizovani su projekti u iznosu od 14 miliona 484.749,33. Ostatak sredstava kao nerealizovana su preneta u 2014. godinu sa planom da se realizuju kroz program korišćenja sredstava budžetskog fonda u 2014. Nerealizovana sredstva u iznosu od 19 miliona dinara su preneta u ovu godinu, ali ni ovogodišnji celokupni fond neće biti iskorišćen. Iznos od 49 miliona je promenjen na iznos od 20 miliona i 600.000. Poznato vam je da su, opet kažem, okolnosti bile takve zbog elementarnih nepogoda i svega onoga što jeste bilo vanredno i neplanirano. U skladu sa tim došlo je do izmene i u ovom programu. Izmena programa je dostavljena na saglasnost ministarstvu i očekujemo odgovor ministarstva. Smanjenja su izvršena na pozicijama merenja nivoa komunalne buke. Informisanje javnosti o zaštiti životne sredine sa predviđenih 100.000 dinara je u potpunosti ukinuto. Izbrisane su i aktivnosti na poziciji taurskih vrela, a iznos za kanalizacionu mrežu u Goriću sa 6 miliona dinara je smanjen na 3 miliona. Izmene podrazumevaju i povećanje na pojedinim pozicijama. Finansiranje deponije Kalenica 2 miliona povećeno je na 5,9 miliona dinara. Također, smanjen je iznos na poziciji zelenila sa 4 miliona na 3 miliona dinara. Gradonačelnik istakao da se sva neutrošena sredstva sa ove pozicije prenose u sledeću godinu. U budžetu za 2015. godinu ukupno je predviđeno 40 miliona u Fondu zaštite životne sredine, upravo iz razloga da sva sredstva koja nisu realizovana ovoj godini i prošle budu u 2015. realizovana. To ćemo na sledećoj sednici gradskog veća razmatrati i vidjet ćete, znači predloženo je 40 miliona, iako planiramo da u 2015. imamo nekih 23-24 miliona prihoda od ekoloških taksi.